Radovi na sanaciji tunela Kalovita brda dugog 201 metar privode se kraju. Dan ili dva prije zvaničnog otvaranja zimske sezone na Jahorini, tunel bi trebao biti u potpunosti funkcionalan i otvoren za saobraćaj. Potvrdili su u opštini Pale, ali i u Ministarstvu turizma. Sigurno, evo i to mogu da kažem, po onome što smo dobili od Romanija puteva, 13. će biti tunel pušten. 13. decembra? Da, da. A sezona se otvara 14. To se očekuje 12. ili 13. decembra, onoliko kako bude dinamika išla. Tunel će biti završen, imali smo do sad najmanje 4 do 5 sastanaka. Tunel će biti u funkcionalnom smislu završen u potpunosti, znači ostaće određene šminke koja u ovoj fazi nije realna kad su u pitanju bojenja i te nekakve stvari koje zbog niskih temperatura ne želimo jednostavno da bude to kratkog daha, nego hoćemo da sačekamo lijepo vrijeme. Što se tiče funkcionalne priče, tunel će biti završen, znači sve obloge tunela, asfaltni dio, trotoari, sve to i tunel će biti pušten u saobraćaj. Sanacija tunela počela je 4. septembra. Od tada vozači koriste alternativni pravac preko Kalovitih brda, što je za mnoge neuslovna saobraćajnica. Otvaranjem tunela izbjeće se gužve koje su sada prisutne na zaobilaznom putu, a kako poručuju opštini Pale, time će se stvoriti svi uslovi za dolazak turista na Jahorinu.